Naša reporterska ekipa na kompleksu Muška voda je i dalje na terenu. On je Zlatan Jovanović koji nas čeka gore i vjerujem uživa u lijepom ambijentu. Je li tako, Zlatane? Tako je, Indira. Ja bi vas najradije čekao negdje do večeras, do 21, 22 sata, jer ovdje je zaista prelijepo i nije problem boraviti, prošetati, uživati. Ovo je treće javljanje, cijenjeni gledatelji. Imali smo priču o Muškoj vodi, imali smo priču načelnika općine Kladanj Jusufa Čavkunovića, međutim, malo je ovdje slabija veza, tako da se izvinjavam, kako mi to profesionalno kažemo, pukao link doslovce. Bilo je tu još lijepe, dobre priče, ali evo, šlag na tortu je Nevzeta Rustemović, predsjednica Bošnjačke zajednice kulture preporod iz Kladnja. Lijep vam pozdrav. Hvala, hvala na tako simpatičnoj najavi. Šaljemo dašak svježine iz ovog zelenila gledaocima televizije Tuzlanskog kantona. Ovdje pošteno da vam kažem, skoro da je hladno, ali dobro. Pretpostavljam da Bošnjačka zajednica kulture preporod ima niz aktivnosti tokom ovog ljeta. Evo da iskoristimo moment da najavimo određene aktivnosti u narednim danima i naravno mjesecima, ljetnim vrelim mjesecima koje dolaze. Svakako dobra prilika da najavimo predstojeće aktivnosti. Evo, počet ćemo odmah sa krajem ove sedmice. Juli je vrijeme kada Kladanj odiše antifašizmom, vrijeme kada se održava tradicionalna manifestacija Dan Titove pećine, predviđena dakle za subotu, za 29. juli. Ali prethodni dan 28. jula planiran juna. Izvinjavam se, predviđen u petak, dakle u 19 sati predviđena je promocija zbornika radova s okruglog stola Tito i Bosna i Hercegovina na temu razgovor s rukovodstvom Narodno-oslobodilačkog pokreta za Bosnu i Hercegovinu u Plahovićima kod Kladnja 1943. godine. Zapravo prošle godine uz obilježavanje 80. godišnjice od boravka Josipa Broza Tita u Plahovićima kod Kladnja održan je naučni skup na čelu sa akademikom Mirkom Pejanovićem uz prisustvo 13 naučnih radnika, historičara, politologa, publicista koji su dali svoje slovo o boravku druga Tita kod Kladnja 1943. godine. Dakle, prošle godine okrugli sto, ove godine promocija zbornika radova sa okruglog stola. Izvinjavam se, ne znam koliko to ljudi znaju. Dobro, otprilike ko čita, taj ne skita pa dozna puno informacija, a Tito je poslije Sutjeske došao baš ovdje. Da. Tito je 1943. godine u mjesecu julu boravio u Plahovićima kod Kladnja sa rukovodstvom Narodno-oslobodilačkog pokreta. Sa vrhovnim štabom, ali je sa rukovodstvom Narodno-oslobodilačkog pokreta Bosne i Hercegovine obavio razgovore vezano za predstojeće osnivanje Zemaljskog antifašističkog vijeća i budućnost Bosne i Hercegovine, kada je značajno podstakao i podržao stav da Bosna i Hercegovina bude federalna jedinica u sastavu buduće Jugoslavije. Njegovi sagovornici su bili Rodoljub Čolaković i Avdo Humo. Dakle,
ovo je istovremeno i podsjećanje na prošlost, na historijske činjenice koje su do sada bile zanemarene, zapostavljene i evo ih u dokumentaristici, u pisanim tragovima, zahvaljujući zborniku radova, čija će promocija, evo da ponovim, biti u petak u 19 sati u Domu kulture Kladanj sa promotorima, profesorom doktorom Gajem Trifkovićem, akademikom Mirkom Pejanovićem i moderatorom doktorom Rasimom Muratovićem. I iskoristimo, nemamo još puno vremena, gospođo Rustemović, da sad u nekoliko narednih minuta da vidimo šta se to zbiva još u nastavku kada je riječ o kulturnim aktivnostima Bošnjačke zajednice kulture Preporod iz Kladnja. Već u utorak 2. jula u čast obilježavanja 11. jula dana sjećanja na genocid u Srebrenici, Bošnjačka zajednica kulture Preporod Kladanj u saradnji sa javnom bibliotekom organizuje promociju dvije knjige. Jedna od njih je Ja haški svjedok Nedžada i Ameli Avdić. Nedžad Avdić je jedan od rijetkih koji je preživio strijeljanje 1945. godine u Srebrenici. Koje godine? 1995. godine. Još sam ostala sa antifašistima, da. 1995. godine, jedan od rijetkih koji je preživio strijeljanje i svjedoči o tome, svjedoči čemu je prisustvovao, šta je preživio i proživio. Ovo je knjiga koja mijenja naše vidike, mijenja stavove i tjera nas na razmišljanje. Pozivam sve moje sugrađane da prisustvuju ovom programu obilježavanja. Druga promocija, isto tako posvećena sjećanju na genocid, mom srebreničkom heroju Sabina Hodžić Mehmedović, zapravo govori u ime svih dječaka i djevojčica iz Srebrenice koji žive svoje živote i odrastaju bez svojih ubijenih očeva. Osim navedene promocije, organizujemo također vrlo interesantnu izložbu ilustracija mlade bosansko-hercegovačke umjetnice Nermine Memić. Izložba je ilustracija pod nazivom Opomena. Opomena je zapravo njena obaveza nakon posjeta Potočarima i prisustvovanja zajedničkim dženazama i svjedočeći bolu živih koji kopaju zapravo svoje najbliže, osjetila je obavezu da na svoj način progovori o tome. U 15 ilustracija na vrlo interesantan način je opomenula da nikad ne zaboravimo i da se uvijek podsjećamo na 11. juli. Ona je dizajner i marame pod nazivom Srebrenica koju su uradile žene iz udruženja Gračaničko keranje. Izložba Opomena je prvi put održana u Potočarima 2022. godine, zatim u Danskoj, na Danskom univerzitetu, zatim u Njemačkoj, u gradu Ulmu, u Beču, evo, u Kladnju, jer Nermina ima kladanske korijene, njena je majka.
i skladnja. Dakle, osim ovih sadržaja, i ponovo pozivam kladnjake da daju svoj doprinos obilježavanju sjećanja na genocid. Vremena nemamo više. Ja vam zahvaljujem na ovom razgovoru. Dakle, pretpostavljam da ste imali još puno toga reći, ali cijenjeni gledatelji, toliko za ovaj put sa Muške vode, područja općine Kladanj. Zaista prelijepo, fino je ovdje, doduše tek je nekako početak sedmice, ali vikend ovdje fantastičan. Vidimo se. Hvala vam. Hvala Zlatane na svim ispričanim pričama koje si nam donio iz Kladnja sa lijepe naše planine Konjuh.